Više mađarskih medija prenosi informacije da će Srbija, pored borbenih oklopnih vozila porodice BTR-80, iz Mađarske dobiti i komponente raketnog sistema Zemlja-Vazduh-2K12-Kub. Mađarski mediji pozvali su se na pisanje portala Srbija danas, koji u svom tekstu od 16. marta navodi da se zapravo radi o isporuci radarske stanice za osmatranje i navođenje 1S-91M, koja je sastavni deo raketne baterije ovog PVO sistema. Kao objašnjenje zašto se kupuju radarske stanice, navodi se da su one najviše stradale od strane protivradarskih raketa AGM-88 Harm, koje je NATO avijacija masovno koristila u sukobu sa srpskom PVO tokom agresije 1999. Mađar Nemzet, međutim, prenosi da se formira raketni puk u Kraljevu, gde je nekada bazirao 450. Raketni puk sa Nevama. Naravno, u pitanju može biti samo divizion. I to bi značilo i da se nabavljaju lanseri i PVO rakete za raketni sistem Kub. Svi Kubovi koji su operativni u vojsci Srbije od 1992. preuzeli su JNA formaciju srednji samohodni raketni puk, samo što je u vojsci Jugoslavije od 16. juna 1994. obrisan termin srednji i ostalo je samo samohodni raketni puk. Od transformacije u vojsku Srbije prevedeni su raketne divizione sa po tri raketne baterije sa po četiri lansera i tri rakete na svakom lanseru. Poznato je da se raketni divizioni sa PVO sistemom KUB nalaze u sastavu 250. raketne brigade i da su razmešteni u Novom Sadu, Nišu i Kragujevcu. Formiranje 4. raketnog diviziona sa PVO sistemom KUB značilo bi da se raketaši ponovo vraćaju u Kraljevo. Mađarska je svoje raketne sisteme PVO KUB dobila još u vreme dok je ta država bila članica Varšavskog pakta. Okosnicu PVO-a činili su raketni sistemi 2K12 KUB i kad je Mađarska ušla u NATO savez. Mađarska armija trenutno se nalazi u prenaoružavanju na zapadne PVO sisteme srednjeg dometa, pre svega NASAMS-3. Već je nabavljeno 8 raketnih lansera, svrstanih u dve raketne baterije sa po 4 lansera, sa čime PVO sistemi 2K12 KUB postaju višak. Mađarska PVO u svom naoružanju ima jednu raketnu bateriju sa PVO sistemom KUB, što znači da su u pitanju 4 lansirna vozila i jedna radarska stanica za osmatranje i navođenje, dok su ostali verovatno povučeni u stratešku rezervu, što ukazuje i da bi Srbija, ako je verovati pisanju srpskih i mađarskih medija, mogla da nabavi raketne sisteme iz strateške rezerve mađarske vojske. Vojska Srbije je svoje raketne sisteme KUB modernizovala. Modernizacija se odnosila na centralizovani sistem za upravljanje vatrom, digitalizaciju osmatračko-akvizicijskog radara, popularna mečka, i digitalizaciju stanice za komandovanje i upravljanje vatrom. Važan element modernizacije je ugradnja dnevno-noćnog termovizijskog uređaja spregnutog sa antenom nišanskog radara, umjesto dosadašnjeg crno-belog televizijskog optičkog sistema, koji može da radi samo danju i uslovima povoljne signalne situacije. Raketni sistem KUB je proizvođen od 1967. do 1983. godine. Proizvedeno je više od 500 raketnih sistema baterija i nekoliko desetina hiljada raketa. Danas je na oružanju više od 20 zemalja sveta.